Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Danas se oko podneva dogodila saobraćena nezgoda na starom putu Beograd-Novi Sad između Stare i Nove Pazove. Došlo je do direktnog čelnog sudara Opel Vectre, kojom je upravljala ženska osoba od 40 godina i Opel Astra, kojom je upravljao mladić 20 godina starosti. Automobil kojim je upravljao mladić je potpuno uništen. Oba učesnika ove saobraćajke su hitno medicinski zbrinute, a pored vatrogasne brigade i hitne pomoći, na lice mesta izašli su i pripadnici saobraćajne policije koji su izvršili uviđaj. Predsednik Srbije i lider Srpske napredne stranke najavio je da će redovni parlamentarni izbori najverovatnije biti održani krajem marta i da će naprednjaci izaći sa najmanje 20% novih mladih ljudi. Hoćemo da uvedemo ljude neukaljane, čiste, mlade ljude, poručio je Vučić. Vučić je posle sednice predsedništva SNS-a rekao da ta stranka na izbore izlazi sa ciljem da pokaže da su radili dobro, marljivo i odgovorno. Vlada Srbije predložila je zakon na osnovu kojeg bi od vlade Rusije uzela izvozni kredit za izgradnju železničke infrastrukture vredan preko 172 miliona evra. Kreditom će se finansirati 75% vrednosti svakog ugovora o isporuci robe i obavljanju radova prilikom izgradnje deonica Stara Pazova-Novi Sad i Valjevo-Vrbnica, granica sa Crnom Gorom, kao i izgradnji jedinstvenog železničkog dispečerskog centra. Privredni rast i razvoj u 21. veku mogu se postizati isključivo u saradnji sa drugim državama, a ne na njihov račun, poručila je danas na otvaranju sajma izvoza u Šangaju predsednica srpske vlade Ana Brnabić, istakla da je Srbija važno čvorište inicijative Pojas i put. Premijerka Srbije je uz predsednika Kine Xi Jinpinga, Francuske Emanuela Makrona, grčkog premijera Kirijakosa Mitsotakisa i premijera Jamajke Andrewa Holmesa jedan od glavnih govornika na otvaranju sajma Expo, koji je okupio oko 150 zemalja i regiona i 3000 kompanija, koje će se predstaviti na 400.000 kvadratnih metara izložbenog prostora. Šef diplomatije Ivica Dačić sastao se danas sa zamenikom pomoćnika državnog sekretara i specijalnim predstavnikom za Zapadni Balkan State Departmenta Metijom Palmerom, a tokom sastanka je izražena podrška što skorijem nastavku dijaloga Beograda i Prištine. To se navodi u saopštenju Ministarstva spoljnih poslova nakon sastanka, u kojem je istaknuto i da je Palmer ponovio snažnu poruku Vašingtona o ostvarivanju strateškog cilja evrointegracija Srbije i celog regiona. Tokom susreta sagovornici su razmenili mišljenja o aktualnim regionalnim i bilateralnim pitanjima, a u razgovoru su razmatrane i teme koje se tiču regionalnog mira, stabilnosti i bezbednosti, ekonomskog prosperiteta i reformi zemalja Zapadnog Balkana. Jedan od glavnih razloga stvaranja divljih deponija je bacanje takozvanog kabastog smeća. Ove stvari postaju višak, naročito u proleće i jesen nakon zimskih, odnosno letnjih velikih spremanja. Stoga se u Staroj Pazovi svakog proleća i jeseni organizuje odnošenje ovog kabastog smeća, kako ne bi završilo na nekoj divljoj deponiji. U Staropazovačkoj opštini prve subote u novembru započela jesenja akcija odnošenja krupnog otpada, koji često završava pored kontejnera ili na divljim deponijama, a sve zgrađena u ovom delu Srema odlaganje ovog otpada u poslednje vreme sve je veća. Dva puta godišnje, s proleća i jeseni, meštani svih 10 naselja Staropazovačke opštine mogu izneti kabasti otpad ispred svojih kuća, a radnici nadležnog JKP Čistoća potpuno besplatno odnose isti. Prve subote u novembru meštani Nove Pazove, Vojke i Krnješevaca imali su priliku da odlože ovu vrstu otpada. Jesenja akcija odnošenja kabastog otpada nastavlja se i ove subote 9. novembra, kada će biti sprovedena u Staroj Pazovi i Golubincima, dok je za 16. novembar planirana u Starim i Novim Banovcima i naselju Banovci Dunav. Tokom ove nedelje na teritoriji Staropazovačke opštine zakazane su projekcije 96-minutnog filma Ekipa, koji je nedavno premijerno prikazan pred beogradskom publikom. Ovu komediju Staropazovčani mogu pogledati i večeras od 18.30 i 20.30, a za sredu i četvrtak 6. i 7. novembar organizovano je prikazivanje filma u Novoj Pazovi u istim terminima, dok će u Starim Banovcima film biti prikazan u petak i subotu 8. i 9. novembra od 18.30 i 20.30. Cena karte iznosi 250 dinara. Predavanje na temu Pazovačka opština iz najstarije prošlosti održat će se sutra 6. novembra u Staropazovačkoj narodnoj biblioteci Dositej Obradović sa početkom u 18 časova. Predavanje, u okviru kojeg će govoriti muzejski savjetnik Zavičajnog muzeja u Rumi Đorđe Bošković, organizuju Staropazovačka biblioteka i turistička organizacija opštine Stara Pazova. Sutra pretežno oblačno i malo hladnije vreme, mestimično sa kišom, vetar slab i umeren, jutarnja temperatura od 7 do 15, najviša dnevna od 16 do 23 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno.